Kako je istaknuto na pres konferenciji Vlade Zeničko Dobojskog kantona održanoj u povodu sumiranja rada tokom 2019. godine, Ministarstvo zdravstva prošle godine raspolagalo budžetom koji prelazi 1% od ukupnog budžeta ovog kantona. Provedba zakonskih procedura uspostava razvijanja i održavanja sistema poboljšanja kvaliteta i sigurnosti zdravstvenih usluga obavezne su i redovne aktivnosti ministarstva. Posebno je naglašen značaj rada na pripremi zakona o kantonalnoj bolnici koji je bitan preduslov za promjenu statusa kantonalne u Univerzitetsku bolnicu Zenica. Ukratko radi se o jednom bitnom zakonu koji će omogućiti da se status kantonalne bolnice Zenca proizvede u univerzitetsku bolnicu, s čime bi definitivno oblikovali rad medicinskog fakulteta i stegli sve, sve pred uslove za dalji rad i otklonili sve nedostatke koji se pojavljaju u proteklom periodu. Zakon je u završnoj fazi, dostavljen odgovarajućim službama i vrlo brzo će ići u parlamentarnu proceduru kao lider u javno-privatnom partnerstvu u Federaciji Bosne i Hercegovine Zeničko-dobojski kanton u svom katalogu ima 54 javno-privatna projekta čija je ukupna vrijednost oko 350 miliona konvertibilnih maraka osam projekata već je krenulo sa realizacijom a jedan od najznačajnijih je interventna kardiologija u kantonalnoj bolnici Zenica Svjedoci se da smo već projekt javno-privatnog partnerstva interventne kardiologije uspješno dovršili. Nažalost, u među vremenom se pojavljaju određene nejasnoće i nesuglasice vezano za imovinsko-pravne odnose, odnosno vlasništvo nad zemljom na kojem se nalazi kantonalna bolnica Zenca, što ove projekte usporava. Mi se trudimo svim silama da ovaj problem riješimo na zadovoljavajući način, a već tražimo alternativna rješenja u smislu izmještanja ovih projekata u druge općine Zenčko-Dobojskog kantona ili po privatnom sektoru ukoliko ne bude rješenja i ne bude razumijevanja za ove projekte U saradnji sa Institutom za zdravlje i sigurnost hrane, Ministarstvo zdravstva prošle godine uspješno sistemski riješilo i pitanje deratizacije koja je bila predmet stalnog sporenja i tužbi, ali i problema na terenu. Iz Ministarstva ističu i značaj potpisivanja memoranduma o saradnji sa Medical Parkom koji bi trebao doprinijeti izgradnju modernih rješenja u oblasti zdravstva, a sve u cilju pružanja što kvalitetnih usluga pacijentima.